Naš ihat islamske zajednice u Srbiji ocenio je danas neprimerenim, nepotrebnim, tendencioznim i štetnim izjave određenih stranačkih funkcionera, naslove na pojedinim portalima i komentare na društvenim mrežama o navodnoj obmani islamske zajednice od strane lokalne vlasti u Novom Pazaru po pitanju restauracije Altun Alem džamije. Restauracija Altun Alem džamije teče u skladu sa potpisanim ugovorom, planiranom dinamikom i zakonskom procedurom, a sve to uz uzajamnu aktivnost i uvažavanje svih faktora koji su uključeni u ovaj projekat, na čelu sa islamskom zajednicom. Nakon što se pristupilo izradi projekta sanacije i rekonstrukcije džamije, odobrenog od strane Zavoda za zaštitu kulturne i istorijskih spomenika i krenulo u prvu fazu pripremnih radova, usledilo je potpisivanje sporazuma o saradnji na rekonstrukciji Altun Alem džamije između Islamske zajednice, Ministarstva za turizam, Vlade Republike Srbije i grada Novog Pazara, kojim je opredeljeno ukupno 67.132.770 dinara za tu namenu. Sljedeća faza u realizaciji projekta podrazumevala je dobijanje potrebnih građevinskih dozvola, što je nedavno završeno, a potom i raspisivanje tendera i odabir kompetentnog izvođača radova. Islamska zajednica je imala presudan uticaj i uvid u svim dosadašnjim realizovanim i planiranim aktivnostima, tako da ni po pitanju odabira izvođača nema sumnje da će radovi biti povereni onima koji imaju iskustva za ovakvu vrstu građevinskih zahvata. Razlog tome jeste što se kompletan posao vrši pod nadzorom više kompetentnih faktora, uključujući pored Islamske zajednice i Zavod za zaštitu istorijskih spomenika, navedeno je u saopštenju Mešihata. Mešihat Islamske zajednice poziva sve bošnjačke političke faktore u Sandžaku i pojedince da se uključe i daju doprinos realizaciji ovog i svih drugih projekata koji su u toku, kako u Novom Pazaru, od kojih su najznačajniji izgradnje nove zgrade muške medrese i obnova Altun Alem džamije uz izgradnju nekoliko džamija, tako i na prostoru u Sjenice, gde je u toku izgradnja ženske medrese, Tutina, gde se gradi nekoliko edukativnih centara, Kleče, džamija Bedr i Mirač, kao i u Prijepolju i Brodarevu, gde su također aktualni radovi na podizanju edukativnih centara, ali i u Priboju za obezbeđivanje uslova i dobijanje dozvole za izgradnju džamije u Novom Gradu. Mešihat Islamske zajednice, njegovo rukovodstvo i ulema znaju i nikada neće zaboraviti šta je ko od političara iz Sandžaka i Beograda nameravao, govorio i radio prema Islamskoj zajednici pre godinu, 5, 10, 15 ili 30 godina. Dobro znaju sve one koji su pomagali projekte Islamske zajednice i njenu odbranu, kao i one koji su na nju nasrtali od 90. godina, posebno 2007. čiji se odnos prema njoj nije promenio ni danas. Islamska zajednica sa svojom ulemom, vernicima i aktivistima uvek je bila dovoljno jaka da se odupre svim ranijim pokušajima obmane, otimanja ili ugrožavanja zajednice, tako da ne postoji sumnja da će isto to i danas učiniti kada se za to ukaže potreba. Misija Islamske zajednice jeste da sve pripadnike Islama u Sandžaku i Srbiji, bez obzira na stranačku pripadnost, poziva i vodi dobru i odvraća od zla, da svima njima učini dostupnim ubiranje plodova onoga što čini i da svima omogući da učestvuju u njenom održavanju, jačanju i zaštiti, navedeno je u saopštenju. Istakli su da Islamska zajednica nije politička organizacija, da to nikada nije bila, niti će biti i niko od političara, niti političkih partija, nema ekskluzivno pravo da je prisvaja drugima uskraćujući pravo da joj pripadaju, o njoj brinu i doprinose njenoj stabilnosti i jačanju. Podsjetimo, potpredsjednik Stranke pravde i pomirenja Edin Umanović kazao je nedavno na konferenciji za novinare da su sredstva namenjena za restauraciju u Altun Alem džamije u Novom Pazaru uplaćena gradu od Ministarstva turizma i omladine za obnovu džamije umjesto Islamskoj zajednici. On je naveo da SDP manipulacijom sredstvima želi da ovlada Islamskom zajednicom i pozvao Mešihat da to ne dozvoli. Iz Sandžačke demokratske partije tada su naveli da su stavovi SPP-a nebitni. Istakli su da je grad Novi Pazar opredelio 11 miliona dinara, Ministarstvo turizma i omladine 56 miliona dinara za ovaj projekat. On će se realizovati pod pokroviteljstvom Islamske zajednice. Kvazi političari i karijeristi koji misle da govore u ime Islamske zajednice u stvari samo pokušavaju da uguše njen glas, naveli su nedavno u SDP-u.